Poštovani gledaoci, počinje Dnevnik. Na samom početku centralne informativne emisije pogledajmo vesti dana. U Vranju 13 građana dobija solarne panele. Najstarija ulica u Vranju uskoro ponovo pod kaldrmom. Borini književni dani u znaku pisaca Kecmanovića, Stojiljkovića, Perišića i Ružića. U Dnevniku vam donosimo i odgovore na pitanje da li zadržati svoje ili uzeti suprugovo prezime. Vranjski maratonci ostvarili zapažene rezultate na 3 trke. U četvrtak jutro hladno, u prepodnevnim časovima moguća kiša, dok se popodne očekuje prestanak padavina. Najviša dnevna temperatura 5 stepeni. Vašeg zdravlja VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. Na javni poziv za sufinansiranje ugradnje solarnih panela za proizvodnju električne energije za sopstvene potrebe na porodičnim kućama na teritoriji grada Vranja za 2023. godinu prijavilo se 16 građana. Svi podnosioci prijava, čija je dokumentacija bila uredna, našli su se na preliminarnoj listi. Na javni poziv koji je grad Vranje raspisao za sufinansiranje ugradnje solarnih panela za proizvodnju električne energije za sopstvene potrebe na porodičnim kućama stiglo je 16 prijava. Prema rečima energetskog menadžera grada Vranja Danijele Bandović, 13 građana ispunilo je uslove i oni će dobiti solarne panele. Komisija je razmatrala podnete prijave, cenila dokumentaciju koja je dostavljena i objavila preliminarnu listu. Na preliminarnoj listi se našlo 13 korisnika čija je dokumentacija uredna, dve prijave su odbačene, jedna prijava je odbijena. S obzirom da je preliminarna lista objavljena 10.3., to je bio petak, rokovi za uvid u dostavljenu dokumentaciju i za žalbu kreću od ponedeljka, tako da će rok za uvid u dokumentaciju podnosioca prijave biti do 15.3., a rok za ulaganje žalbe na preliminarnu listu do 20.3. Dobijanje električne energije i solarnih panela je trenutno najčistiji obnovljivi izvor energije, a zahvaljujući njima može se i uštedeti. Najstarija ulica u Vranju uskoro će biti ponovo pod kaldrmom. Uprkos vremenu, radovi su nastavljeni i danas, a očekuje se da kompletna rekonstrukcija bude završena do 31. maja. Najstarija ulica u Vranju uskoro dobija novo ruho. U Babazlatinoj ulici potpuno su završene podzemne instalacije, vodovodna i kanalizaciona mreža i postavljena je atmosferska i kišna kanalizacija. Babazlatina ulica predstavlja simbol grada Vranja, nepokretno kulturno dobro od velikog značaja i izuzetne važnosti za razvoj turizma u gradu. Pored dva velika projekta, izgradnja regionalnog centra za upravljanje otpadom za Pčinjski okrug i definisanje prostora za izgradnju azila za pse, Komrad priprema projekat rešavanja divljih deponija kod romskog groblja, rekao je direktor Zoran Dimitrijević.
Znate da smo mi prošle godine kod projekta sa Evropskom unijom dobili, ajde kažem, taj projekat je verifikovan i uradili smo katastar divljih deponija tog trenutka ili u tom trenutku je bilo nekih 104-105 divljih deponija i smetlišta. Ovih dana ili u ovom trenutku možda ih imamo ispod 50-ak. Ono što nama predstavlja problem, kad kažem nama, mislim Komradu i gradu, jeste jedna sasvim neprikladna, jako ružna slika tog odlaganja komunalnog otpada ili građevinskog otpada koje traje godinama i godinama, jeste na prostoru pored romskog groblja i ona je možda veličine u hektarima, ne znam koliko, možda 4, 5, 6 hektara. I mi smo pokušali prošle godine sa projektom i konkurisali smo kod Ministarstva ekologije, nažalost nismo dobili sredstva, ali ove godine je dokumentacija, taj projekat jako dobro pripremljeno, smišljen, uradili smo predračun, mislim da će to koštati nekih, sad ne bi ja možda bio precizan, između 6 i 7 miliona vrednosti, ali je jako dobro ako budemo dobili taj projekat, da sredimo taj prostor i da se nakon toga on definiše ovako ogradom u Ivici i iskoristi za neke druge namene koje će grad sigurno opredeliti, a da kažem, pride tome, ide možda sugestije svih naših meštana koji žive u Raškoj, Raška 1, Raška 2, zatim naselje Balinovac, Rudina, seosko naselje Mečkovac, svi gravitiraju prema tome i to je baš jedna ružna slika koja godinama traje i ja iskreno mislim da ćemo ove godine konačno staviti tačku na tu lošu sliku. Vranjski Komrad trpi materijalnu štetu zbog nesavesnog ponašanja građana koji izazivaju paljenje polupodzemnih kontejnera. Do vatre može doći ukoliko pepeo i žar, kao i druge zapaljive materije, odlažemo u polupodzemne kontejnere koji za to nisu predviđeni. U ovoj zimskoj sezoni došlo je do 10 paljenja polupodzemnih kontejnera. Poslednji put, početkom meseca, zapaljen je polupodzemni kontejner u Dunavskoj ulici u Vranju na parkingu kod zdravstvenog centra. Šteta koja nastaje nije mala, jer kada dođe do paljenja, strada unutrašnja vreća koja onda više nije za upotrebu. Na nekim mestima, kao što je ulica Milunke Savić, gde je jedan polupodzemni, je 4 puta tokom sezone goreo kontejner. Ovde u Dunavskoj ulici je prvi put, jako su ovi kontejneri tu dve, da kažem, grejne sezone. Uglavnom je to pepeo i žar koji se iz domaćinstva tu odlaže, a ne bi trebalo. I onda se jave ti požari koji izazivaju, da kažem, velike štete. Takođe u oglednoj stanici gde su nam dva polupodzemna kontejnera i tamo su oba zapaljena. Jedan je imao jednu manju rupicu koju smo mi uspeli da saniramo krpljenjem, a druga vreća je skroz izgorla i zamenili smo je danas. U ulici Partizanski put je takođe bilo paljevine, tako da u toku ove zimske sezone 10 vreća po 350 eura, znači šteta koja je načinjena nama je 3.500 eura. Cvetkovićeva kaže da se vatrogasne ekipe vrlo brzo odazivaju kada dođe do zapaljenja kontejnera. Ona je apelovala na građane da ne bacaju pepeo i žar u polupodzemne kontejnere, a u Komradu razmatraju nabavku posebnih posuda za odlaganje pepela i žara tokom zime. Izazivanje požara u polupodzemnim kontejnerima svakako može biti i ekološki problem, pa osim materijalne štete koja se nanosi Komradu, trpimo i svi mi. Paljevina tih kontejnera, obzirom da se tu već nalazi smeće, ozbiljno zagađuje životnu sredinu i veoma ozbiljno utiče na zdravlje čoveka, obzirom da se tu javljaju te PM čestice sitne koje se udišu od tih paljevina. I onako u poslednje vreme imamo ozbiljne probleme sa tim respiratornim organima. Ovo još na celu ovo što se kaže našu muku je dodatno opterećenje na ljudski organizam, pa i na životinski i na samu životnu sredinu. Svaka paljevina kontejnera prijavljuje se policiji, kaže Cvetkovićeva. U jednom slučaju, kad je u pitanju ulica Milunke Savić, je reagovalo i tužilaštvo, obzirom da se šteta više puta javljala, znači zato što je na jednom istom mestu 4 puta zapaljen jedan kontejner. I ja očekujem, iskreno se nadam da će u neko dogledno vreme biti otkriven počinilac,
i jedan od mogućih scenarija postavljanje video nadzora i da se tačno utvrdi na koji način može da se pronađe taj počinjuc i da nadoknadi štetu. Ono što smo imali slučaj prošle zime je paljevina dva plastična kontejnera u dvorištu osnovne škole Dositej Obradović i obzirom da oni imaju video nadzor, nađen je počinilac i on je nadoknadio štetu za ta dva zapaljena plastična kontejnera u školskom dvorištu osnovne škole Dositej Obradović. Na teritoriji grada postavljena su 44 polupodzemna kontejnera na 16 lokacija. U planu je da se postavi još 10 ovakvih kontejnera u gradu. Zorica Milosavljević je rođena 20. novembra 1974. godine u Vranju. Početkom septembra 2021. godine saznala je da boluje od karcinoma grlića materice treći stepen. Lečena je u Kladovu od 19. oktobra do 13. decembra 2021. godine. Karcinom je uspešno izlečen. Na drugom kontrolnom pregledu ustanovljen je drugi kancer na desnom limfnom čvoru. Lečenje traje od juna hemioterapijama koje nisu dale nikakav rezultat. U međuvremenu je kancer porastao. Sada se leči imunoterapijom koja je veoma skupa. Zbog progresije bolesti desna noga je u lošem stanju, zbog koje ne može da hoda bez pomoći drugog lica, kao ni da obavlja svakodnevne aktivnosti samostalno. Porodica više nije u mogućnosti sama da finansira lečenje imunoterapijom i lekovima koji su jako skupi. Novčana sredstva su potrebna za imunoterapije i lekove. Možete da pomognete Zorici. Dovoljno je da ukucate 108 i pošaljete na 3800. Od 21. do 24. marta biće održana kulturna manifestacija Borini književni dani. O bogatom programu koji je pripremljen za sve ljubitelje pisane reči za našu medijsku kuću govorila je gradska većnica za turizam i kulturu Izabela Savić. Kulturna manifestacija Borini književni dani biće organizovana od 21. do 24. marta po četvrti put. Kao i svake godine, ljubitelji pisane reči imaće priliku da prisustvuju književnim večerima na kojima će biti predstavljena najnovija ostvarenja. Gradska većnica za turizam i kulturu Izabela Savić istakla je da je Bora Stanković ostavio duboki trag u srpskoj kulturi. Imaćemo dela, predstavljanje dela koji na jedan zanimljiv način oslikuju ili oslikavaju, kako bih rekla, širok spektar preokupacije savremene srpske literature. Prvog dana imamo gostovanje Muharema Bazdulja, koji je književnik i publicista koji će da govori o uticaju Bore Stankovića na stvaralaštvo Ive Andrića. Drugog dana, 22. marta, gostuje nam pisac Nikola Kecmanović i bit će predstavljeno njegovo delo roman Kad đavoli poleta. Sa njim će da razgovor voditi doktor Igor Perišić, koji je književni kritičar i teoretičar književnosti. Trećeg dana, isto tako, dr. Igor Perišić govorit će sa piscem Dejanom Stojiljkovićem, koji ima novi roman Zvezda nad prazninom. Nedavno je izašao iz štampe i verujem da će Vranjaci imati priliku da čuju i da vide nešto novo o piscu Branku Miljkoviću. Četvrti dan, odnosno u petak, 24. ovo marta, gostovat će jedan mladi pisac Milan Ružić i njegovo delo Pun kofer priča je ovako dosta prihvaćeno u javnosti, veoma interesantno delo i sa njim će također razgovor voditi Želidrag Nikčević kao književni kritičar, kao i profesor Vladimir Dimitrijević. Ovakve manifestacije veoma su značajne za naš grad, naglasila je većnica Savić.
Verujem da će ova manifestacija da u nekom budućem periodu da dostigne neki viši nivo sa ovakvim nastupom ovakvih pisaca. Mislim da i te kako će doprineti i kulturi Vranja, a i naši sugrađani, rekla sam, da imaju priliku da ono što je aktuelno na srpskoj književnoj sceni da vide u svom gradu. Uz glavni program, manifestacija će imati i prateći koji je planiran za 22. i 23. mart, kada će se u osnovnoj školi Predrag Deveđić u Vranjskoj banji od 12 sati predstaviti stvaraoci iz Vranja Žikica Dimitrijević i Mile Kostić-Dubnica. Glavni program Borinih književnih dana održat će se u maloj sali Vranjskog teatra. Organizator manifestacije je Javna biblioteka, a pokrovitelj grad Vranje. Svake godine se tradicionalno u organizaciji Narodnog univerziteta iz Vranja, a pod pokroviteljstvom grada Vranja, organizuje gradska smotra recitatora Pesniče naroda mog. Smotra recitatora je takmičarskog karaktera. Recitatori se takmiče u tri uzrasne grupe. Mlađi od 1. do 4. razreda osnovne škole, srednji od 5. do 8. razreda osnovne škole i stariji uzrast srednjoškolci. Gradsko takmičenje recitatora Pesniče naroda mog održat će se u petak 17. marta 2023. godine sa početkom u 9 časova u svečanoj sali gimnazije Bora Stanković u Vranju. U našem narodu od davnina je bio običaj da žena prilikom udaje uzme suprugovo prezime. U posljednjih nekoliko godina situacija se promenila i sada je čest primjer i da žena svom prezimenu doda muževljevo. Šta o ovoj temi misle Vranjanci, pogledajte u anketi koja sledi. Da li žene prilikom venčanja treba da uzmu muževljevo prezime? Da li treba da se poštuje ta tradicija ili sad malo moderno da zadrži? Ne, to je individualno sada. Svako bira onome što mu odgovara, nije ništa sporno. Da li zabrao njegovo ime ili zadržao svoje, to je već stvar individue. Jeste vi uzeli prezime svog supruga? Ne, ja sam iz neke stare garde, tako da još uvek to tako traje od starinskih doba. Pre 40 godina sam se ja venčala, sada je već to neka druga situacija. Ona stvara porodicu sa tim mužem i imaće dece, naravno. Ja mislim da bi trebala da uzme prezime od muža, jer će deca nositi u svakom slučaju muževljeve prezime. Pa ja mislim da bi bilo najrealnije. Može. I svoje i njegovo može. Ali je bitno zbog dete onda, zato se žene i opredeljuju da uzmu muževo prezime. Da. Zbog čega? Pa nekako je normalno. Ispoštovanje prema njemu, ispoštovanje prema njegove porodici. Mislim da je to nekako normalno. Može i ne mora, to je stvar izbora. Pa mislim da je i ovdje kod nas takav mentalitet da ljudi generalno smatraju da treba da uzmem. Treba? Pa evo ja koliko 40 godina već muževo prezime nosim. Mislim da bi trebalo. Zbog čega? Pa ne znam, ulazi u taj neki brak sa mužem i onda mislim da bi trebalo kreći novi život sa njim. Može da zadrži svoje, ali mislim da bi trebalo da uzmem muževljivo. Jer će deta svakako imati muževljivo prezime, pa da bude i ona kao majka da ima to prezime. Svakako zato što je to novi početak, krećemo u zajednički život. Mislim da svakako treba da uzme moje prezime. Na 8. dečijem festivalu videoklipova Kidicam 2023. škola animiranog filma iz Vranja dobila je posebnu nagradu za film Interkultura. Film je rađen na radionici u Bujanovcu sa učenicima osnovne škole Branko Radičević u okviru projekta Nove ekonomske mogućnosti za povratnike i vulnerabilne kategorije građana u Južnoj i Istočnoj Srbiji. Animirani film govori o značaju multikulturalnosti i prihvatanju različitosti. Projekat su realizovali Care International Balkans, Udruženje građana Nexus Vranje i ENEKA, a finansiran je od strane Nemačkog ministarstva za ekonomsku saradnju i razvoj i LDS. Ljubitelji filmske umetnosti ove subote 18. marta u Vranjskom bioskopu od 20 sati moći će da pogledaju najnovije ostvarenje domaće produkcije, film Luke Mihajlovića Indigo Kristal. Reč je o drami koja je u bioskopima počela da se prikazuje 9. marta.
Priča je smeštena u 4 dana i prati Vuka, 30-godišnjeg povratnika iz zatvora koji gonjen samoubistvom najboljeg druga pokušava da spase njegovog mlađeg brata na veče godišnjice samoubistva. Istog dana u prepodnevnim satima, tačnije od 12 sati, je film za decu Baš super. Reč je o animiranom filmu u kome 11-godišnja devojčica Hidviga, zaljubljenik u igrice, otkriva da joj se život okreće na glavačke kada je primorana da zameni svoga oca kao superheroja grada i to mnogo pre nego što je očekivala. Karte za bioskopske projekcije po ceni od 400 dinara mogu se kupiti na biletarnici pozorišta. A iz elektrodistribucije je prosleđeno saopštenje kojim se obaveštavaju građani da će zbog planiranih radova na elektroenergetskim objektima u četvrtak 16. marta u periodu od 9 do 14 časova bez napajanja električnom energijom biti ulice Albanske Golgote, Generala Belimarkovića i deo ulice Kralja Stefana Prvovenčanog između ulica Albanske Golgote i Generala Belimarkovića. Takođe, istog dana u periodu od 12 do 15 časova isključenje električne energije najavljeno je u Trgovištu. Obuhvatiće Trgovište, Radovnicu i sela u okolini. Vranjski maratonci su tokom vikenda učestvovali na 3 trke i to u Nišu, Kavadarcima i na Jahorini. Kristijan Stošić je učestvovao na trail trci na Jahorini i osvojio je 2. mesto. Budući da je ova trka imala karakter kvalifikacione trke za učešće na evropskom prvenstvu u trail trkama, ovim uspehom se kvalifikovao tako da će naš grad i naš klub imati učesnika na evropskom prvenstvu u trail trkama gde će Kristijan predstavljati Srbiju. U Kavadarce je otišla ekipa od 25 trkača iz našeg kluba. Oni su učestvovali na trkama na 5 km, 1 km i polumaratonskoj trci. U polumaratonu su Saša Ćuković i Saša Cvetković osvojili 2. i 3. mesto u svojim kategorijama. U Nišu je učestvovalo 2 trkača. Uspeh od prošle godine je ponovila Aleksandra Kržalić, koja je osvojila 1. mesto u polumaratonskoj trci. Sponzor vremenske prognoze – VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. I dalje hladno vreme. Detaljnije o vremenskim prilikama u vremenskoj prognozi koju je pripremila moja koleginica Jefimija Kostić. Druga polovina radne nedelje biće u znaku oblačnog i hladnijeg vremena. U četvrtak u Vranju jutro hladno. U prepodnevnim časovima moguća kiša, dok se popodne očekuje prestanak padavina. Najviša dnevna temperatura 5 stepeni. Mešovite padavine, kiše i snega moguće su i u ostalim mestima Pčinskog okruga. Jutarnja temperatura -2, najviša dnevna 5 stepeni. U četvrtak ujutru i prepodne na jugu i istoku Srbije ponegde slab sneg. Tokom dana suvo i hladno s postepeno smanjenje oblačnosti. Vetar umeren i jak na istoku Srbije i u planinskim predelima povremeno i olujni severozapadni uveče u slabljenju. Najniža temperatura od -2 do 2, najviša od 3 do 9 stepeni. Očekivane biometeorološke prilike mogu izazvati uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih i osetljivih osoba. Oprez se naročito savjetuje bolesnicima sa varirajućim krvnim pritiskom i asmatičarima. Reumatski bolovi su mogući kao meteoropatska reakcija. Svim učesnicima u saobraćaju se preporučuje povećana koncentracija. Pred kraj dnevnika pogledajmo još jednom vesti dana. U Vranju 13 građana dobija solarne panele. Najstarija ulica u Vranju uskoro ponovo pod kaldrmom. Borini književni dani u znaku pisaca Kecmanovića, Stojiljkovića, Perišića i Ružića.
U dnevniku vam donosimo i odgovore na pitanje da li zadržati svoje ili uzeti suprugovo prezime. Vranjski maratonci ostvarili zapažene rezultate na tri trke. U četvrtak jutro hladno, u prepodnevnim časovima moguća kiša dok se popodne očekuje prestanak padavina. Najviša dnevna temperatura 5 stepeni. Poštovani gledaoci, ovim završavamo dnevnik. Sve informacije možete pronaći i na našem sajtu. Hvala vam na pažnji i prijatno veče.